Dobroveče, dobrodošli u Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku kratka najava sadržaja. Turistički radnici na području Tuzlanskog kantona su spremni i očekuju dobru turističku sezonu. Nakon smirivanja pandemije i na aerodromu Tuzla očekuju bolje dane za ovo javno preduzeće. Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine bilježi rekordan rast prihoda. Građani i lokalne vlasti u Kladnju obilježili 8. maj dan općine. Vodovod u Gračanici nabavio opremu vrijedno 300.000 maraka. Sutra prije podne u većem dijelu zemlje pretežno sunčano. Poslije podne moguć umjeren porast na oblake. Ljetna turistička sezona je pred nama. U turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona i kantonalnom ministarstvu trgovine, turizma i saobraćaja očekuju povećan broj turista. Smještajni kapaciteti i turistički radnici i ove godine su spremni za goste. Resorno ministarstvo će u maju raspisati javni poziv prema turističkim radnicima za ulaganja u infrastrukturu. Za te namjene iz budžeta bit će izdvojeno 600.000 maraka. Ljetna turistička sezona ove godine trebala bi biti znatno bolja u odnosu na posljednje dvije koje je obilježila pandemija koronavirusa. Očekuje se povećan broj turista u naš kanton, ali i gosti iz dijaspore. Očekivati je da stanje bude bolje nego što je to bilo, međutim evo opet imamo poremećaj na tržištu, jeli, kada su pitanje i cijene osnovnih životnih namirnica zbog rata u Ukrajini, ali nadamo se, imamo najave da će to biti bolje nego prethodnih godina. Šta još reći, možemo samo konstatovati da su kapaciteti, bare oni koji imamo na području Tuzlanskog kantona, spremni i da turistički radnici sa nestrpljenjem očekuju početak te turističke sezone. Tuzlanski kanton obiluje brojnim turističkim lokacijama. Posebna pažnja će se posvetiti i seoskom gazdinstvu gdje turisti mogu prenoćiti. Tu su jezera i kulturno-historijske znamenitosti. Svako ono što želim može se naći da pogleda i da vidi. Jel tako? Ako želimo da vidimo Panonska jezera u Tuzli, ovdje to ćemo. Ako želimo da vidimo nešto iz ruralnog turizma, otići u Banović, etno selo, Mačkovac, jel, ako želimo da vidimo nešto iz zdravstvenog turizma, otićemo u lječilište Banja u Gradarcu. Tako da, ko želi da ostane na području Tuzlanskog kantona, može naći svako nešto za sebe. Međutim, ono što trebamo i hoćemo pokušati u narednom periodu je to da probamo napraviti neki paket različitih turističkih destinacija sa područja Tuzlanskog kantona za turiste, znači kako domaće, tako i izvana. I evo, o sljedećih mjesec očekujemo određen javni poziv i nadamo se da ćemo upotpuniti turističku ponudu. A riječ je o javnom pozivu za pomoć turističkim radnicima koji žele investirati u infrastrukturne projekte, a ne za sanaciju postojeće infrastrukture. Očekujemo nekih 600.000 konvertibilnih maraka za koja ćemo podijeliti turističkim radnicima kada je u pitanju razvoj infrastrukture, znači kapitalno ulaganje, ne u tekuće održavanje. I razmišljamo o programu nekom koji ćemo definisati da to bude ulaganje 50-50%, odnosno marka na marku, kako kažem. Znači onaj koji je spreman da uloži određen iznos svog novca, tim iznos ćemo i mi omogućiti da dobije od vlade Tuzlanskog kantona određen novac, a sve s ciljem da razvijemo tu infrastrukturu, da pokušamo razvijati više nego što je to do sada bilo. Turizmu kao perspektivnoj privrednoj grani u Tuzlanskom kantonu pogoduje i jačanje sektora hotelijerstva i ugostiteljstva, kao i blizina i broj stalnih zračnih linija sa Međunarodnog aerodroma Tuzla. Sedmično se na Međunarodnom aerodromu Tuzla obavi 70-ak tur operacija. Planirano je da se sa dva bazna aviona u ovoj godini preveze oko 400.000 putnika. Federalna vlada podržala je aerodrom sa 2 miliona maraka, od čega će dio biti izdvojen za saniranje dugova, a preostali iznos za razvojne projekte. Međunarodni aerodrom Tuzla opterećuju financijski problemi, uključujući utuživanje i presude od ranije, a koje sada dolaze na naplatu, navodi v.d. direktora Međunarodnog aerodroma Tuzla. Uslijed pandemije smanjen broj letova i putnika. Ovo ljeto trebala bi biti znatno zahvalnija situacija. Trenutno imamo 74
operacije, to kažem, dolasci i odlasci u mjesecu aprilu, znači na sedmičnom nivou. I vidi se blagi rast povećanja broja putnika, pogotovo dolazećih putnika. Samim tim to će proizvesti povećanje u odlasku i evo radimo na tome da se poveća i naravno vodimo pregovore sa i drugim avioprevoznicima. Intenzivni pregovori vode se sa više aviokompanija. Sa postojećim avioprevoznikom radi se na uvođenju trećeg baznog aviona. Projekat je to koji bi mogao biti realiziran do kraja godine. S tim da moramo mi njima stvoriti pretpostavku trećeg gate, znači boravka putnika. I evo, tu toku je dobijanje svih pratećih dozvola, što je skoro finalizirano, i izgradnja trećeg gate-a, a uporedo s tim moramo imati prateći servise, infrastrukturu u smislu parking prostora da bude uređen i završetka atrija tamo, da izmjestimo zakupce prostora u vidu renta kara i drugih zakupaca koji su servis putnici. Trenutno se sa aerodroma Tuzla putuje u 6 država kroz 15 linija. Pokriveni smo u Njemačkoj sa 8 destinacija, 3 u Švedskoj, jedna u Italiji, jedna u Austriji, jedna u Danskoj i imamo znači Bazel, on je ono zvanično Francuska, ali ga suštinski koristi Švajcarska. Do početka aprila sa aerodroma Tuzla je prevezeno 56.000 putnika. Tokom aprila je prevezeno više od 20.000 putnika i već se osjete posljedice ublažavanja anti-covid mjera. Od 10. juna kreću i turističke linije za Antaliju i tako će biti do polovice septembra. Prihodi od indirektnih poreza za 4 mjeseca 2022. godine iznosili su 3 milijarde 5 miliona maraka i veći su za 538 miliona maraka ili 21,82% u odnosu na isti period prošle godine kada su iznosili 2 milijarde 467 miliona maraka. Samo u aprilu 2022. prikupljeno je 776 miliona maraka indirektnih poreza, što je za 132 miliona više u odnosu na april prošle godine. Druge zanimljive detalje o ovoj temi potražili smo u Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Nakon što je Uprava za indirektno oporezivanje u 4 mjeseca 2022. godine privredi vratila 650 miliona maraka po osnovu povrata poreza na dodanu vrijednost, neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima, a to su država, entiteti i Brčko distrikt, iznosili su 2 milijarde i 355 miliona i veći su za 356 miliona u odnosu na prihode koje su sa jedinstvenog računa korisnici dobili za isti period 2021. godine. Mi rast prihoda bilježimo po svim vrstama indirektnih poreza, dakle i po osnovu PDV-a i po osnovu akciza, putarina i naravno carine. S druge strane, dakle kad je u pitanju raspodjela, Uprava za indirektno oporezivanje to vrši na dnevnom nivou, tako su institucije Bosne i Hercegovine dobile ukupno 254 miliona maraka, isto kao i svih prethodnih godina, s obzirom da institucije Bosne i Hercegovine već čitav niz godina dobijaju identičan iznos prihoda sa jedinstvenog računa. Samo u aprilu 2022. godine prikupljeno je 776 miliona maraka indirektnih poreza, što je za 132 miliona više u odnosu na april 2021. godine. Federacija Bosne i Hercegovine je dobila 1 milijardu i 283 miliona konvertibilnih maraka, Republika Srpska je dobila 715 miliona maraka i Brčko distrikt je dobio 71 milion konvertibilnih maraka. Po osnovu posebne cestarine za izgradnju autocesta i izgradnju i rekonstrukciju drugih cesta 0,25 maraka, Federacija je dobila dodatnih 67,6 miliona, Republika Srpska 44,7 miliona i Distrikt Brčko 2,3 miliona maraka. Vjerskim programom i polaganjem cvijeća na spomen obilježju ubijenim civilima u naselju Hemlijaši u Kalesiji je danas obilježena 30. godišnjica njihovog ubistva. Predstavnik općine Kalesija Mujo Tosunbegović je kazao da za ove zločine još uvijek niko nije odgovarao, iako se nalogodavci, ali i izvršioci zločina znaju. Podsjetio je da su 8. maja 1992. godine pripadnici tzv. Vojske Republike Srpske i Jugoslovenske armije zajedno sa lokalnim četnicima u naselju Hemlijaši zarobili civile te su ih zatvorili u obližnju štalo. Prvo su ih strijeljali, a da bi sakrili počinjeni zločin objekat su zapalili.
Iz obilježavanja ove tužne godišnjice poručeno je nadležnim sudovima da konačno počnu raditi svoj posao i da krivci budu procesuirani i osuđeni za ovaj zločin. U nastavku dnevnika. Građani i lokalne vlasti u Kladnju obilježili 8. maj, dan općine. Vodovod u Gračanici nabavio opremu vrijednu 300.000 maraka. Sutra prije podne u većem dijelu zemlje pretežno sunčano. Posle podne moguć umjeren porast na oblake. Polaganjem cvijeća na spomen obilježjima, svečanom akademijom, ali i sportskim aktivnostima u nedavno otvorenoj dvorani u Kladnju je obilježen Dan općine. Danas Kladnjaci obilježavaju i značajan jubilej, 30 godina od osnivanja teritorijalne odbrane i oružanih jedinica Kladnja. Danas općina Kladanj slavi svoj 884. rođendan, te davne 1138. godine ova čaršija prvi put se spominje u spisima. Kladanj je jedna mala, ali velika čaršija sa dobrom tradicijom, dobrim ljudima, velikim potencijalima, resursima i mi ćemo to u budućnosti što bolje prezentovati. Veže nas organizacija teritorijalne odbrane, oružanih snaga, osnivanje Radio Kladnja. To je i dan Crvenog križa. Mnogo toga je vezano za 8. maj. Ove godine Kladanj obilježava i 30 godina od formiranja štaba teritorijalne odbrane. Sjećanje na to vrijeme budi snažna osjećanja, ali i ponos na herojski otpor koji su stameni Kladnjaci pružali. Bili smo bez oružja. Bili smo iznenađeni onim što je pripremljeno u okruženju, ali narod je shvatio da je u poziciji da brani goli život i tih dana je proradio taj patriotski duh i organizovanje prvo u okviru Patriotske lige, a zatim u jedinice teritorijalne odbrane, a potom stasanje Armije Republike Bosne i Hercegovine obezbijedilo je da je Kladanj sačuvao stanovništvo, sačuvao grad, sačuvao ponos, dostojanstvo. Pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine u najtežim su danima pokazali ponos, herojstvo, prkos i snagu. Jedinice iz Kladnja boravile su na brojnim ratištima širom Bosne i Hercegovine. Preko 150 šehida, 16 dobitnika najvećih ratnih priznanja, veliki broj ratnih vojnih invalida, oko 3000 naših sugrađana je prošlo kroz jedinice teritorijalne odbrane i oružanih snaga i jedna velika zahvalnost i ovo je dan svih nas. Danas živimo slobodu za koju smo se borili, danas baštinimo na određen način to što je tada žrtvovano, a najzaslužniji su oni koji su položili svoj život, najzaslužniji su oni koji su postali invalidi, a onda i svi drugi koji su uglavnom narušenog zdravlja. Od završetka rata do danas Kladanj se razvija u mjesto ugodnog života. Iako značajan broj projekata još čeka na svoju realizaciju, mnogo ih je do sada i realizirano, a sve kako bi život Kladnjaka bio što kvalitetniji. Prekuće smo otvorili dugo očekivani san svih Kladnjaka, a to je sportska dvorana. Pitanje vodosnabdjevanja je pitanje svih pitanja i aktivno se borimo sa tim problemom. Pitanje regionalnog puta, puta spasa, ja zaista mislim da i posle 30 godina je došlo vrijeme da konačno dobije svoj pravi značaj. Upravo je obilježavanje dana općine nastavljeno u novo otvorenoj sportskoj dvorani takmičenjima iz svih dvoranskih sportova. Podsjetimo, u ovaj projekat uloženo je blizu 3 miliona maraka. U javnom preduzeću Vodovodi i kanalizacija Gračanica nastavljaju dobru saradnju sa Fondom za zaštitu okoliša. I ove godine počeli su realizaciju projekta vrijednog 300.000 maraka. Javno preduzeće Vodovodi i kanalizacija Gračanica prošlo je na javnom pozivu Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH sa projektom vrijednim 300.000 maraka koji obuhvata nabavku jedne radne mašine mini bagera, uređenje vodozaštitnih zona i rezervoara te nabavku opreme za analizu i kontrolu hlora u vodovodnom sistemu grada Gračanica.
Struktura finansiranja projekta je 180.000 maraka iz Fonda za zaštitu okoliša i 120.000 maraka vodovod Gračanica. Sredstva su nam odobrena, mi smo krenuli sa realizacijom tog projekta. Ovo je prvi korak u tome, uspješno je realizovan, znači nabavka ovog mini bagera. Sljedeći korak je su radovi što se tiče uređenja vodozaštitnih zona, rezervoara i svih tih stvari koje se radi inače oko održavanja, znači da bi bili funkcionalni i za upotrebu. Tako da evo nastavljamo dalje. Ovom prilikom želim da se zahvalim Fondu za zaštitu okoliša koji je prepoznao i ocijenio naš projekat pozitivnim. I evo već drugu, treću godinu zahvaljujući saradnji sa Fondom za zaštitu okoliša, naše javno preduzeće je svaki puta sve u jačem, da ne kažem, i zamahu i razvoju i održavamo sistem na nivou na kojem jesmo. Zahvaljujući i ovim sredstvima mi evo 17. godinu zaredom grad Gračanica, znači obezbeđujemo uredno snabdjevanje vode bez redukcija i ako voda, cilj nam je i za ubuduće da na tom nivou ostanemo. Evo svakako još jedan put na kraju da se zahvalim i gradu Gračanica i Fondu za zaštitu okoliša koji nas prati čitavo ovo vrijeme i ako Bog da, evo gradonačelnik je malo prije rekao da će nas pratiti i u buduće. Grad Gračanica podržava sve projekte vodovoda i ostvaruje dobru saradnju i sa Fondom za okoliš Federacije BiH. Praćenjem javnih poziva, apliciranjem dobivaju znatna sredstva kao u ostalom i gradi, za ovo preduzeće je zaista ova investicija dobra i ona će pomoć našem preduzeću da održi, da ne kažem, stabilnost i vodovodnog sistema i ja koristim priliku zaista da im čestitam na ovom. Također koristim priliku da se zahvalim Fondu okoliša koji prati Gračanicu zato što imamo stvarno puno projekata i ne samo ovaj za vodovod, gradska uprava je dobila koliko šte projekata iz oblasti vodosnabdijevanja, zaštite okoliša i to je samo potvrda da smo mi aktivna sredina. Nova radna mašina će uveliko olakšati intervencije javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Gračanica. Slijedi brza realizacija i ostalih stavki koje projekat predviđa. Udruženje građana Vive žene Tuzla realizuje projekt naziva Sigurno dvorište za sigurnu kuću. Podršku pružaju donatori i Fondacija Tuzlanske zajednice. Za realizaciju je potrebno osigurati 25.000 maraka. Biće to prostor za slobodno vrijeme i igru na otvorenom, potpuno siguran za djecu i žene. Inače, u jedinoj sigurnoj kući na području kantona prošle godine boravilo je 106 žena i djece s područja Tuzlanskog kantona. Vive žene Tuzla već treću deceniju pružaju psihosocijalnu i pravnu pomoć ženama koje su žrtve nasilja u porodici. Realizuju projekat Sigurno dvorište za sigurnu kuću. Cilj je osigurati ženama i djeci ugodan boravak u dvorištu sigurne kuće. Riječ je o projektu Sigurno dvorište za sigurnu kuću koji se provodi u saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice. Detaljnije informacije možete pogledati na platformi doniraj.ba. Riječ je o nastojanjima da se sigurno dvorište pretvori u zaista sigurno dvorište gdje će djeca i žene koje su štićenice u sigurnoj kući moći slobodno izaći i boraviti ispred kuće jer dolazimo u situacije da često počinitelji nasilja budu viđeni ispred sigurne kuće kada dolazi do uznemiravanja svih žena koje borave u stacionaru i djeci. Sigurna kuća je mjesto za krizni smještaj žena i djece žrtava porodičnog nasilja koje sigurnost i zaštitu potraže izvan svog doma. Trenutno u sigurnoj kući u Tuzli boravi 7 žena i 5 djece. Nakon prijema u sigurnu kuću, žrtve koriste različite usluge koje nude Vive žene, svakodnevno savjetodavni rad, psihosocijalnu podršku, psihoterapijsku, podrška za malodobnu djecu. To su žene pretežno sa područja Tuzlanskog kantona, ali protekle godine smo 3 do 4 žene imali s područja Sarajeva, Teslića, Goražda. Nije isključeno da povremeno izvršimo prijem i žene sa drugog kantona. Žene i djeca u sigurnoj kući mogu boraviti do 6 mjeseci. One koje ne mogu dobiti podršku porodice ili zaposlenje ostaju u sigurnoj kući i nakon tog perioda. Zatim se udruženje građana Vive žene ponovo obraća Centru za socijalni rad i traži za njih smještaj u sigurnu kuću. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i ugodno večer.